Nastavljamo odgovorno. Srdačan pozdrav s moje strane. Što se tiče cijene električne energije, naravno nas će nastojanje biti da i u narednom periodu cijenu ostavimo na ovom istom nivou, ali to govorim da će biti u nastojanjima, obzirom da je energetski sektor, a naročito, kako je premijer rekao u svom ekspozeu, Elektroprivreda Bosne i Hercegovine zajedno sa rudnicima možda u najizazovnijem trenutno stanju kada je kompletan energetski sistem u pitanju. Iz tog razloga hoću da napomenem da je cijena električne energije daleko najjeftinija u odnosu na sve ostale cijene električne energije u našem regionu pa i šire i smatram da je to dobra stvar, naravno i za građane i za našu privredu, a da li će ostati u tom nivou, mi ćemo se potruditi da tako ostane. Ali to ima svoj uzrok o kojem, kako je premijer rekao, neću govoriti jer je to stvar neke prošlosti i loših odluka i nastojanja u prethodnom periodu, ali mi apsolutno gledamo u budućnost. Ono što mi je žal veliki jeste što u proteklih 10 godina nismo radili ništa na promjeni energenta, a gas je bio taj koji nam je trebao doći mnogo prije. Mi danas govorimo o 3 interkonekcije kada je Federacija Bosne i Hercegovine u pitanju i to upravo možda daje odgovor da moramo što prije uraditi ove gasne koridore i južnu i sjevernu i zapadnu i na taj način dovesti u situaciju građane i privredu da imaju nižu cijenu energenta. Zašto se to nije radilo u prethodnom periodu, neću komentarisati, ali mi moramo snažnije ići u gasifikaciju Federacije Bosne i Hercegovine da nam se ne dešavaju ove stvari. Hvala.